Nakon što su rusko-vazdušno-kosmičke snage granatirale štab NATO u Ukrajini, hipersoničnim raketama Kinjal i balističkim Iskanderima poginuo je američki general. Kako pišu ruski mediji i mreže, američki general Anthony Potts poginuo je u Ukrajini u NATO bazi koju su bombardovali i uništili Rusi hipersoničnim projektilima. Međutim, kako se tvrdi na ruskim mrežama, SAD ne priznaju da je general poginuo u NATO bazi u Ukrajini, već kažu da je poginuo u avionskoj nesreći u Marylandu. Takvih vesti će biti mnogo više. Mnogi američki generali će umirati jedan za drugim, na primjer od bolesti, saobraćajnih nesreća itd., jer je važno pokazati da svi oni ni na koji način nisu poginuli u Ukrajini, pišu ruski mediji. Ista priča je sa oficirima CIA i drugih američkih obaveštajnih agencija u Ukrajini. Njihova smrt će biti prikrivena na isti način. Rusi predviđaju da će narednih nekoliko mjeseci biti talas sličnih vesti u SAD.